prijatelji, u ime našeg porodičnog gitarskog trija Balkanske žice, pozivam vas da dođete 9. jula u Bačku Topolu. U organizaciji Doma kulture opštine Bačka Topola sviraćemo koncert u umetničkoj koloniji u Bačkoj Topoli 9. jula u 20 časova. Gitaru, volite žice, a sigurno sam da volite žice. Ako volite džez, balkansku muziku, swing, onda će umetnička kolonija 9. jula u Bačkoj Topoli biti za vas pravo mesto. Dobrodošli!